Svi mladi sa prebivalištem u gradskoj opštini Lazarevac starosti od 15 do 30 godina mogu do 19. decembra aplicirati za besplatan kurs engleskog jezika i to početni i konverzacijski nivo. Planirano trajanje kursa je 68 časova, a sredstva u visini od 510.000 dinara za ovu namenu su izdvojene iz budžeta gradske opštine Lazarevac i Sekretarijata za sport i omladinu grada Beograda. Ono što oni treba da urade jeste da popune aplikacioni formular, da napišu kratko propratno pismo i da dostave fotokopiju lične karte, a ukoliko imamo kandidata mlađih od 16 godina da dostave potvrdu o prebivalištu. Aplikacioni formular kandidati mogu skinuti sa našeg sajta www.lazarevac.rs ili se obratiti Kancelariji za mlade gde mogu dobiti dodatne informacije i podignuti aplikacioni formular. Isto tako, kada prikupe svu potrebnu dokumentaciju za konkurs, mogu je dostaviti preko e-mail adrese na Kancelariju za mlade, mogu je dostaviti preko pisarnice i na taj način konkurisati za besplatan kurs engleskog jezika. Savet za mlade gradske opštine Lazarevac podržao je projekat u cilju edukacije najosetljivijih kategorija društva starosti između 15 i 30 godina. Kurs će činiti 40 kandidata od 15 do 30 godina. Nastavu će izvoditi diplomirani profesori engleskog jezika. Da kažem, neki opšti cilj projekta je unapređenje kvaliteta kulturno-obrazovnog života u gradskoj opštini Lazarevac. Rekao bih nešto više o samom kursu, da će se odabir kandidata vršiti na osnovu prethodno stečenog znanja engleskog jezika, da će prednost imati mladi bez prethodnog znanja engleskog u učestvovanju na prijavi na kurs. Mogu reći, dodela diploma o stečenom znanju za prvu od dve grupe koja je ubrzana grupa bit će organizovana 28. februara, a za drugu grupu 5. aprila. Organizacija kursa poverena je udruženjima građana Lulu i Stopama pobednika. Ono što ja mogu da istaknem jeste da će kandidati imati ugovornu obavezu vezanu za udruženje sa kojima je opština potpisala sporazum o saradnji, te tako ovim činom stvaramo jednu ozbiljniju sliku što se tiče samog projekta. Kurs počinje 4. januara, predavanja su svakodnevna, a projekat će trajati između 2 i 4 meseca u zavisnosti od nivoa znanja. Svi zainteresovani mogu se do 19. decembra prijaviti putem opštinskog sajta ili u Kancelariju za mlade gradske opštine Lazarevac.